Katedrala Svete Stošije Anastazije u Zadru najveća je katedrala u Dalmaciji. Ova trobrodna romanička građevina sagrađena je na mjestu starokršćanske bazilike Svetog Petra Apostola iz 6. stoljeća, a preuređivala se u 2 navrata, od 9. do 13. stoljeća, nakon što je teško stradala u 4. križarskom ratu. Zvonik je građen u 15. i 19. stoljeću i to uglavnom u stilu neoromanike, a dovršio ga je 1894. engleski arhitekt i povjesničar umjetnosti Thomas Graham Jackson. Sa vrha zvonika pruža se nezaboravan pogled na Zadar i okolicu. Gradovi obično imaju jednog sveca zaštitnika, a Zadar ih, vjerojatno zbog mnogih napada u prošlosti, ima čak 4. Jedna od njih je i Sveta Stošija. Prema predaji, Sveta Stošija ili Anastazija, zaštitnica grada Zadra, bila je bogata Rimljanka koju je muž zatočio jer se zavjetovala ostati djevicom. Duboko uvrijeđeni muž zatočio ju je u tamnicu i izgladnjivao. Nakon smrti muža, Stošija je razdijelila bogatstvo siromašnima te svoj život posvetila skrbi za progonjene kršćane. Zbog toga je 304. godine spaljena na Lomači i pokopana u Sirmiju, a u 5. stoljeću njene su relikvije preko Rima preseljene u Carigrad. Kao nagradu za postignuti mir između Karla Velikog i Bizanta, bizantski je car Nicefor zadarskom biskupu Donatu poklonio 810. godine pepeo, moći mučenice Anastazije, koje je biskup pohranio u tadašnjoj bazilici Svetog Petra, današnjoj Zadarskoj katedrali, koja od tada nosi njezino ime, Katedrala Svete Stošije. Pročelje s kasnoromaničkim portalima, koje u gornjem dijelu ima arkadice sa stupićima, dovršeno je 1324. godine. Glavni portal ima u luneti reljef gotičkog stila i posvetni natpis nadbiskupa Ivana. Sama unutrašnjost katedrale je monumentalna. Središnja je lađa 3 puta šira od sporednih, a odijeljena je kamenim stupovima i pilonima. U prezbiteriju, koji je povišen, nalazi se ranogotički cibori iz 1322. godine. Smješten je iznad oltara, a iza njega nalazi se kameno prijestolje, katedra za nadbiskupa. U prezbiteriju se nalazi i korska sjedala, izrađena u stilu cvjetne gotike. Unutrašnjost katedrale plijeni monumentalnošću romaničkog arhitektonskog stila. Nad bočnim lađama nalazi se matrone iz prve romaničke faze 12. stoljeća, a tu se nalaze i oltari bogato ukrašeni stupovima i kipovima te ostacima fresaka. Mramorni sarkofag u kojem se čuvaju moći pepeo Svete Stošije u dnu sjeverne lađe smjestio je biskup Donat, koji je započevši u 9. stoljeću pregradnju stare zadarske ranokršćanske katedrale tu sagradio kapelu Svete Stošije. Na posve jednostavnom sarkofagu uklesan je križ i posvetni natpis. Ispod prezbiterija nalazi se kripta, koja datira iz 12. stoljeća. Prema predaji, Sveti Zojlo, jedan od zaštitnika Zadra, je po preporuci Svete Stošije uzeo u zaštitu 3 sestre mučenice, Irenu, Kionu i Agape, čije se moći čuvaju u kripti katedrale Svete Stošije u Zadru. Jedan od najstarijih dijelova katedrale je uz sakristiju i šesterolisna krstionica, izvorno iz 6. stoljeća. Porušena je do temelja u savezničkim bombardiranjima 1943. a faksimilno je obnovljena 1989. Zidovi i apsida sakristije s ostacima fresaka, koji datiraju iz 5. stoljeća, pripadaju najstarijim dijelovima katedrale. Zadarskoj zaštitnici Svetoj Stošiji poklonilo se i 2 papa. Papa Aleksandar III. Za svog posjeta Zadru 1177. godine, te papa Ivan Pavao II. 2003. godine. Dok pročelje katedrale pokazuje savršenu harmoniju horizontalnih i vertikalnih linija, unutrašnjost ove ljepotice čuva svoju 1000-ljetnu priču.
U najstarijem dijelu katedrale, sakristiji, koja se nekad zvala i kapela Svete Barbare, pronađen je podni mozaik koji datira iz prve polovice 5. stoljeća, a prikazuje popularni starozavjetni motiv izvora života, simbolična posuda s vodom, kantaros s košutom i jelenom.